Bilo je to davno. Tamo, negdje daleko, daleko. Daleko u jednoj zemlji zvanoj Bosna. U njoj su živjeli dobri Bošnjani, mirni i spokojni. Vijekovi su trebali da Bosna i njeni Bošnjani spoznaju strašnu istinu. Istinu koja im kaza da tamo neki žele uzeti živote njihove i živote njihovih najmilijih. Žele im uzeti vjeru i Bosnu njihovu. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovdje. Poče liti krv na sve strane. Uspavani Bošnjani kao iz sna skočiše i staviše prsa svoja u odbranu slobode i domovine njihove.